idi stari, ne centralnog, desnog napadača. Ostaje da igra tu se igra njihova dvojica, to ostaje da igra njih dvojica. Idi lijevo Leo, čuvaj igrača. Bojiću, čuvaj tamo desno tog žutog igrača. Tamo desno stari, ovog ostavi u sredini. Thank you.
još dalje. Bravo Leo, bravo. Vamos.
Samo čvršće, tako. Ne, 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 ne,
to. Krpa, probaj to igre. Dječki, pađi na odbijenu loptu, alo! Moramo Turka zamijeniti, otišao u gore, prva lopta! Thank you.
Vodi! Ajde! Evo. Ajde, Ivane! Ajde! Oh!